Mnogo teže nego što se očekivalo, futboleri budućnost Krušika zabeležili su petu pobedu u šest trećeligaških kola. Uspeli su valjeci, da savladaju Jasenicu i Smederevske palanke sa 2.1, prema 1, a što su za pobedu strahovali do posljednjeg sudijskog zvižduka, sami su krivi. Kada se propusti toliki broj prilika, koliko su i propustili momci trenera Božičića u prvih 20 minuta, gotovo uvek slede problemi. Tako je bilo i ovoga puta, ali je preokret ipak došao u drugom polovremenu za nastavak pobedničke serije na domaćem terenu i sačuvanu lidersku poziciju. U 20. sekundi susreta Valjevci su imali 100% šansu da dođe do pogodka i da je tada Rajevac na ovaj odličan centar šut Nešića bio precizniji i verovatno bi utakmica imala potpuno drugačiji tok. Tačković, golman Jesenice je ipak odbranio. Izuzetnu priliku imaju i Stefan Ilić, već u trećem minutu susreta, nakon još jedne dobre akcije po desnoj strani, posle centar šuta Nešića udarac pravo u čuvara mreže gostiju Smederevske palanke. Akciji domaćina iz devetog minuta nedostajala je samo završnica, inače kombinacija između Đurića i Stefana Ilića bila dobra, ali je Rašević šutirao visoko iznad prečke. Povijala se odbrana Jasenice pod nalentima futbalera u crvenim dresovima i pravo je čudo šta u prvih 20 minuta Vajuci nisu iskoristili. Ovo je šansa za Stefana Ilića iz 11. minuta. Četiri minuta kasnije veliku priliku imao je i kapitan domaćina Miloš Rašević. Akciju započeo Živanović prodorom u sredinu. Ova lopta prevarila je odbranbeni Bedem Jasenice nije bilo ofsajda udarac Raševića pored gola. U sledijem periodu u kom je čvršće delovala odbrana Jasenice, pa novi pokušaj domaćina nije bilo do 23. minuta, tada smo zabeležili udarac Radova Đurića. Po starom futbalskom pravilu za promoše Vajevci su kažnjeni iz jedine svoje akcije u prvom poluvremenu. ekipa Jasenice došla je do pogodka Petković je odlično centrirao sa leve strane, potpuno zaboravljen u kaznenom prostoru. Budućnost Krušika bio je najopasniji strelac ekipe Jasenice. Popović, udarac pod prečku, savladanje Ranković vodi Jasenica od 34. minuta. Odmah je ekipa budućnost Krušika imala priliku da dođe do izjednačenja, ali sem strelca Popovića, junak gosti u prvom delu bio je i Goman Tačković, koji je odbranio i udarac Čočovića. 0-1 na polovremenu. Odlučni su bili Valjevci da u nastavku dođu do preokreta, ali prvu priliku u drugom polovremenu imala je ekipa Jasenice, U pitanju je vrlo nezgodan udarac Popovića iz 51. minuta, ostalo je 0-1. Izjednačenje stiže u 56. minutu i to sa bele tačke e, Kornjer izbio Maksimović koji je priliku dobio od početka drugog polovremena. Duel veziste gostiju Mirovića i kapitena budućnost Krušika Raševića. Mirović je zakasnije udarac po desnoj nozi vojuskog kapitena i za sudiju Đokovića iz Čačka nije bilo dileme, pokazao je na belu tačku. 1-1 realizaciju sa penala imao je Filip Rajevac pre ove utakmice i ovoga puta bio je precizan 1 prema 1. Mogli su valjeci ekspresno i do vojstva. Akcija dva minuta nakon izjednačenja. Dugo je lopta kružila oko kaznenog prostora Jasenice. Đurić je na kraju centrirao, a Ilić pokušao glavom. Ostalo je 1-1. U jeku velike ofanzive Valjeci ostali sa igračem manje, igrao se 62. minut kada je Čočević kontrolisao loptu, ušao u kazani prostor, pao posle duela sa Đurđevićima sudija Đoković pokazuje žuti karton kako je već bio upisan u beležnicu značilo je to put u slačionicu za defanzivnog vezistu Budućnost Krušika U 67. minutu novi penal za ekipu Budućnost Krušika vrlo neoprezno je reagovao desni bek Jaseniće Đurđević koji je rukom zakačio loptu nakon pokušaja proigravanja Stefana Ilića. Nisu bili zadovoljni igrači Smedrevske palanke ovom sudijskom odlukom, a bila je to nova prilika za Filipa Rajevca. Najbolji strelac lige dolazi do svog šestog pogodka u isto toliko odigranih mečeva s sigurnom egzekucijom sa bele tačke 2 prema 1 za budućnost Krušik. Posle vođstva valjeci su se opredelili Uglavnom na defanzivnom postavku igre, pokušavajući iz kontranapada da reše pitanje pobednika, desetak minuta pre kraja susreta šutirao je Đurić sa ivice kaznog prostora. Opasan je bio i korner Valjevaca iz 85. minuta, izveo ga je rezerista Uroš Marković, a nije baš najbolja loptu zahvatio glavom Ivan Gentić. Poslednji pokušaj gostio, 87. minut, Vićentijević je izveo slobodan udarac, naravno svi su igrači u kaznenom prostoru, budućnost Krušika, Maksimović vraća loptu, tamo posle duela sa Gentićem pada, Ilić nije se oglasio sudija Đokovića, Popović propušta veliku priliku za izjednačenje. U ostalim mečima Loznice savladala ekipu Zvižda sa 2-0, Rudar bolje od Karadžerđa takođe 2 prema 0. Jedinstvo savladao slogu iz Požege sa 2 prema 1, Semendrije i Šumadije iz Kragovice igrali 0-0, dok je Šumadija i subu bila bolja od Bana rezultatom 2-1. Ovo je bila neočekivano teška utakmica, očekivali smo mnogo lakšu utakmicu jer protivnik nije toliko jak, ali ispostavljaju se da je utakmica bila veoma neizvesna i teška i na kraju smo jedva stigli do te pobedi i tri boda. Ovo je jedna nova situacija, da kažemo, niste do sada imali rezultatski zaostatak, ali pokazali ste karakter i spremnost da preokrenete utakmicu i kada ne ide i sa igrače manji. Pa eto, prvi put smo imali taj deficit od jednog gola, ali eto, pokazali smo da možemo da se vratimo u utakmicu i preokrenemo u drugom polovremenu na 2-1. Naslednja golgeterska serija dva puta, siguran si bio sa bile tačke. Pa da, eto, dao sam još dva penala danas, to je, mislim, šesti gol na šest utakmica, nadam se da će se nastaviti tako i da ćemo ređati sve pobjede do kraja. Još jedan rival u sljedećem kolu se začija tabela ekipa Karadžorđa, sigurno ste izvukli povuke iz ovog meča, ne sme biti opuštanje. Pa eto, danas je pokazalo da je bilo veoma teško, tako da ćemo u sljedeću utakmicu ući maksimalno spremni i koncentrisani na meč i nadamo se još jednoj pobjedi.